Za razliku od mnogih evropskih ski centara u kojima je početak zimske sezone odložen zbog nedostatka snega, Kopaonik je prošlog vikenda ugostio više od 3000 skijaša. Skijališta Srbije uspela su da veštačkim osnežavanjem pripreme staze, pa su zaljubljenici u skijenje iz zemlje i regiona pohrlili ka najlepšoj srpskoj planini. MK Mountain Resort, koji drugu godinu zaredom organizuje popularni ski opening, ponudio je promotivne cene hotelskih usluga, a i cena ski pasa bila je višestruko niža u odnosu na to koliko će biti u špicu sezone. Državni sekretar za turizam Goran Petković kaže da prema prvim najavama treba očekivati bolju zimsku sezonu od prethodne i dolazak većeg broja stranih turista. Prema Petkovićevim rečima, ulaganjem u skijališta Srbije i u razvoj hotelskih kapaciteta stvoreni su uslovi da Srbija postane centar zimskog turizma u regionu. Prošle godine smo prvi put prisustvovali ski openingu na inicijativu privatne kompanije. Ove godine je, i kao i prošle, javno preduzeće Skijališta Srbije dalo punu podršku. Uspeh je izgleda još mnogo bolji. Žica je Karamangreben puna, hoteli su puni. Čujemo čak da je privatni smeštaj oko hotela pun i dobro je da početkom decembra krećemo puni entuzijazma. A već postoje planovi i za kraj sezone i nadam se da ćemo ostvariti taj dugo očekivani cilj, a to je da imamo ski sezonu koja traje više od 100 dana, gde Kopaonik zaista više od 100 dana živi pun gostiju. Danas je pun gostiju i to je najbolji dokaz da je u pitanju dobar potez. Da li će sve ove investicije u Kopaonik omogućiti da nam se ponovo vrate i strani turisti? Bilo ih je i prethodnih godina, ali ipak moramo da konstatujemo ipak u nešto manjem broju. Vidjet ćemo u martu. U martu očekujemo veliki događaj i očekujemo veliku grupu stranih turista, pre svega Engleza. I neka to bude početak jednog novog Kopaonika, jedne nove prakse kombinovanja marketinških prodajnih napora i organizovanog dovođenja većih grupa turista. Na zatvaranju ski openinga MK Mountain Resortu dodeljena je nagrada Balkanske alijanse hotelijera i restoratera. Kopaonik je u konkurenciji skijališta iz Bugarske, Makedonije i Bosne i Hercegovine proglašen Balkanskim ski centrom broj 1. Komisija je konstatovala da ulaganja koja su urađena u zadnjih dve godine ovde na Kopaoniku najveća, da je ono što je postigao MK Resort u svojim objektima veoma dobro, a ujedno i javno preduzeće koje je podnovilo žice i liftove sa određenim finansijskim sredstvima napravilo je da u Kopaoniku ima malo reda, da se malo čeka na žice, a pravi skijaši to je ono što traže. U MK Mountain Resortu očekuju da će tokom sezone u svojim hotelima Grand Anđela i Konaci ostvariti između 96.000 i 100.000 noćenja, što je za gotovo 25% više nego prošle godine. Ove godine MK je uložio novac u izgradnju wellness centra u Anđeli, kao i završetak obnove još jednog broja soba u Grandu. Samo za edukaciju zaposlenih izdvojeno je pola miliona evra. Kapaciteti su popunjeni, za doček nove godine u Grandu više nema ni jednog slobodnog mesta. Cene u ovim hotelima nisu se menjale od prošle godine, pa polupansion u sezoni po osobi košta od 55 do 100 evra. Veliki broj aranžmana prodat je još u predsezoni, kada je važio popust od 10 do 15%. Na Kopaoniku očekuju da će ove godine više od 80% gostiju doći iz Srbije. U hotelima MK Mountain Resorta oko 13% gostiju dolazi iz inostranstva. Jedna od novina na kraju ove sezone biće i Big Snow Festival od 23. do 29. marta, koji na Kopaoniku organizuje Exit Team. Tokom 7 dana, da 10 bina, smenjivaće se svetski poznati DJ-evi, kao i domaći i strani bendovi.